Lekari Kliničkog centra u Nišu porodili su sinoć trudnicu koja je bila pod sumnjom da je zaražena koronom, a koja je bila priključena na respirator. Ona je na svet donela dečaka koji je trenutno u stabilnom stanju, ali je ona, nažalost, preminula. U poslednjih 24 sata došlo je do progresivnog pogoršanja zdravstvenog stanja trudnice. Na kontrolnom ultrazvuku utvrđeno da je plod vitalan, pa je tim lekara sastavljen od ginekologa, anestezijologa i pedijatara zbog pretećeg smrtnog ishoda majke obavio porođaj carskim rezom. Intervencija je zahtevala nadljudske napore lekara. U više navrata rađena je reanimacija i dete je rođeno živo, saopštio je Radmilo Janković, načelnik klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju Kliničkog centra Niš. On je izrazio žaljenje što je majka preminula. Nakon porođaja došlo je do novog srčanog zastoja i uprkos našim naporima porodilja je preminula, rekao je Janković. Trudnica je u Nišku bolnicu sa simptomima zaraze koronavirusom stigla 3. jula, a od 18. jula nalazila se na respiratoru.